Rok za završetak radova na izgradnji spa centra sa akvaparkom na Paliću produžen je zbog pandemije koronavirusa do marta naredne godine. U toku su funkcionalne takozvane hladne probe javno-komunalnog preduzeća Subotička toplana. Septembar mesec je bio mesec prilagođavanja na novi model realizovanja nastave, objašnjava predsednik aktiva direktora osnovnih škola, te dodaje da će rad od oktobra još bolje funkcionisati. Fudbaleri TSC-a iz Bačke Topole uveliko se spremaju za komšijski derbi protiv subotičkog Spartaka. Dobro večer, poštovani gledaoci. Ja sam Silvija Kozma, a vi pratite Infoblok i Eko televizije. Rok za završetak radova na izgradnji spa centra sa akvaparkom na Paliću produžen je zbog pandemije koronavirusa do marta naredne godine. Kada bude završen akvapark, imaće 5 spoljašnjih i 5 unutrašnjih bazena, moći će da primi do 2500 korisnika. U drugoj završnoj fazi izgradnje spa centra sa akvaparkom, koja je započeta u martu ove godine, urađeni su armiračko-betonski radovi na spoljnem relaksacionom bazenu i na mašinskoj prostoriji. Urađeno je i spoljašnje uređenje hidranske mreže, zatim veći deo kanalizacione i hidrauličke mreže, a trenutno se postavljaju određene elektroinstalacije. Većim delom je izvršena i nivelacija terena, postavljen je tucanik, a uskoro će početi i postavljanje behatona, objašnjava direktor Park Palića Nebojša Daraboš. To je iz ovog ugla ovde kod relaksacijalnog bazena i polako prema objektu da zatvaramo. U nekih narednih 30 dana vidjet ćete ovaj prostor više neće izgledati ovako prašnjivo kao što jeste, imat ćete behaton sve do objekta, tamo gde nam naravno ne smeta za mašine koje prolaze za rad. Kula. Jedna kula je urađena u prvoj fazi, to ste svi videli, pored nje se radi druga kula za tobogane, ona je u završnoj fazi, ostalo se završi samo zadnja ploča, posljednja ploča i ta deo stepeništa i moći će onda da se montiraju i tobogani na tu kulu. Obilazeći radove na izgradnji spa centra sa akvaparkom na Paliću, gradonačelnik Stevan Bakić je istakao da će realizacija ovog projekta dovesti do razvoja banjskog i kongresnog turizma, što će se pozitivno odraziti na privredu i ekonomiju. Spa centar sa akvaparkom imaće 5 spoljašnjih i isto toliko unutrašnjih bazena, a nalazi se na prostoru od 4,4 hektara. Sam objekat imaće oko 3000 kvadratnih metara, a moći će da primi maksimalno 2500 korisnika. Realizacijom ovog projekta razvijaće se banjski turizam, a uporedo sa njim i kongresni turizam. To će sve se odraziti na privremeno ekonomsko okruženje, koje će mnoge domaće i strane investitore privući da upravo svoj kapital plasiraju na Paliću. Iskoristit ću ovu priliku da se zahvalim Vladi Republike Srbije, Autonomne pokrajine Vojvodine, što su dale ogromnu podršku realizaciji za grad Subotica veoma važne investicije. Kamen temeljac za izgradnju spa centra na Paliću postavljen je 15. decembra 2018. godine, a vrednost projekta je 1,1 milijardi dinara. Novac za realizaciju ovog projekta obezbedili su Vlada Republike Srbije, Autonomna pokrajina Vojvodina i grad Subotica. Radovi na izgradnji bili su usporeni zbog pandemije koronavirusa, te je rok za završetak radova na izgradnji pomeren na početak marta 2021. godine. Predsednik Skupštine grada Subotice, dr. Balint Pastor, juče je primio predsednika Nacionalnog saveta Mađarske nacionalne manjine, magistra Jenea Hajnala, i delegaciju Nacionalnog saveta. Na susretu sazvanom na inicijativu Nacionalnog saveta Skupštine bilo je reči o pitanjima vezanim za službenu upotrebu jezika, obrazovanje, kulturu i informisanje. Učesnici sastanka su se složili da tradicionalna višejezičnost Subotice predstavlja značajnu vrednost te da postoji potreba za sveobuhvatnom i ravnopravnom upotrebom mađarskog jezika, kako u postupcima pred gradskom upravom, bilo da je reč o građevinskim pitanjima, porezu, upisa u matične knjige ili drugim postupcima, bilo o javnim natpisima koji određuju sliku grada. Sa zadovoljstvom je konstatovano da se na teritoriji grada Subotice jezička prava u značajnoj meri poštuju, a rukovodstvo grada će odlučno reagovati da se eventualni problemi
problemi odmah reše uz konstruktivnu saradnju sa Nacionalnim savetom Mađarske nacionalne manjine. Razgovaralo se i o pitanjima vezanim za obrazovanje, kulturu i informisanje, među ostalima o očuvanju mreže obrazovnih institucija u gradu, radu i razvijanju ustanova kulture, kao i o kapitalnim ulaganjima grada. Na kraju susrete učesnici su se složili da će se u budućnosti redovno sastajati i usaglašavati zadatke, imajući u vidu interese mađarske zajednice i svih stanovnika grada na njihovo zadovoljstvo. U toku su funkcionalne takozvane hladne probe javno-komunalnog preduzeća Subotička toplana. Prvi put je puštena u rad i nova hidraulička skretnica koja je izgrađena tokom leta, koja će povećati energetsku efikasnost proizvodnog sistema. Od 15. do 30. septembra javno-komunalno preduzeće Subotička toplana sprovodi funkcionalne, odnosno hladne probe sistema grejanja. Ove godine je prvi put puštena u rad i novoizgrađena hidraulička skretnica, čija se izgradnja nalazi u završnoj fazi, objašnjavaju u javnom komunalnom preduzeću Subotička toplana. Tu u ovom periodu radimo probu i starog sistema, a uradili smo i prvo puštanje u rad nove hidrauličke skretnice. Tu ne podrazumeva samo puštanje kotlovskog postrojenja toku hladnih probi. Znači, tu radimo i kontrolu svih postanica na mreži, punjenje zgrada i sve ostale aktivnosti da bi obezbedili da 1. oktobra možemo da krenemo sa toplim probama. Izgradnja hidrauličke skretnice predstavlja bitan korak napred za preduzeće u tehnološkom smislu, jer će se ovom investicijom stvoriti temelji za dalju nadogradnju pogonskog sistema. U daljoj nadogradnji sistema akcenat će biti stavljen na poboljšanje energetske efikasnosti, objašnjavaju stručnjaci Subotičke toplane. Za krajnjeg potrošača će značiti sigurnija isporuka toplotne energije. To je za početak, kažem, ovo je sad jedna osnova, jedan temelj, a u daljem, u narednim godinama, sad na ovu hidrauličku skretnicu možemo da nadogradimo naš postojeći sistem i da poboljšamo dalju energetsku efikasnost. Vrednost izgradnje hidrauličke skretnice u drugoj fazi, koja je realizovana tokom ovog leta, je 56 miliona dinara, dok je za prvu fazu ove investicije izdvojeno 44 miliona dinara. Republički geodetski zavod saopštio je da je svim državnim institucijama, profesionalnim korisnicima i javnim beležnicima omogućio direktan i besplatan uvid u podatke katastra nepokretnosti, zbog čega građani više nisu dužni da pribavljaju izvode iz lista nepokretnosti da bi ostvarili svoja prava. Uprkos tome, broj podnetih zahteva za izdavanje listova nepokretnosti na šalterima službi za katastar nepokretnosti smanjen je za samo 50% za potrebe postupaka u nadležnosti javnih beležnika, a 30% je manji broj zahteva od strane drugih državnih organa i javnih preduzeća. Na osnovu tog podatka jasno je da javni beležnici i druge institucije u kojima građani ostvaruju svoja prava ne koriste mogućnosti koje im se pružaju direktnim i besplatnim pristupom geodetsko-katastarskom informacionom sistemu katastra nepokretnosti i na taj način građane i dalje maltretiraju i izlažu nepotrebnim troškovima, navodi se u saopštenju. Pozivamo sve javne beležnike, geodetske organizacije i ostale institucije koje koriste podatke katastra nepokretnosti da radi efikasnosti postupaka koje vode koriste sve prednosti servisa i aplikacija koje je razvio Republički geodetski zavod, za koje je dobio niz priznanja, navodi se u saopštenju. Prosečna bruto zarada obračunata za jul iznosila je 83.016 dinara, dok je prosečna plata bez poreza i doprinosa iznosila 60.029 dinara, te je prvi put u Srbiji prosečna plata viša od 510 evra, pišu Novosti. Rast bruto zarada u periodu od januara do jula 2020. godine u odnosu na isti period prošle godine iznosio je 9,5% nominalno, odnosno 7,9% realno. Istovremeno, neto zarade su porasle za 9,3% nominalno i za 7,7% realno. U poređenju sa istim mesecom prethodne godine, prosečna bruto zarada za jul 2020. godine nominalno je veća za 9,2%, a realno za 7,1%, dok je prosečna neto zarada nominalno veća za 9,1% i za 7% realno. Septembar mesec je bio mesec prilagođavanja na novi model realizovanja nastave, objašnjava predsjednik aktiva direktora osnovnih škola Pajica Bašić, te dodaje da će rad od oktobra još bolje funkcionisati. U ovoj situaciji veoma je važna dobra saradnja svih aktera u procesu obrazovanja, dodaje Bašić.
S obzirom da je sistem po kom se odvija nastava novi i drugačiji u odnosu na ranije, veoma je važno da su aktivno uključeni i roditelji i osoblje. Za sada nema zvaničnih informacija da će doći do promene načina rada u školama, te se trenutni modeli i dalje aktivno primenjuju. Uključivanjem svih ključnih strana u procesu školovanja omogućava se što bolji i bezbedniji način odvijanja nastave. Sistem je nov, pa smo onda morali da se uhodamo. Po meni ide sve bolje i bolje. Ono što moramo da znamo i mi i roditelji da je ovo jedan način rada koji zahteva aktivno učešće i nas i roditelja. Jer kada su deca svakodnevno u školi, onda mi možemo da pratimo kako se to nastava obavlja. A ovde zahteva jedan kontinuiran rad i nas i roditelja. Roditelja u smislu da prate ono što nastavnici šalju kao materijale, a nas da radimo kada su deca u školi, da pratimo da li su to deca ispoštovala sve ono što je urađeno. Ja se nadam da, kažem, s obzirom da je ceo septembar mesec tu bilo uhodavanje u sve to, da će to sad od oktobra meseca biti već bolja situacija. Svaka škola u zavisnosti od kapaciteta primenjuje odgovarajući model za realizaciju nastave i to prema preporukama ministarstva. U školama koje pohađa veliki broj učenika, odnosno gde je formiran veći broj grupa, primenjuje se odgovarajući model, objašnjava predsednik aktiva direktora osnovnih škola u Subotici, Pajica Bašić. Mi smo koristeći preporuku Ministarstva prosvete doneli način rada u našoj školi. Niži razredi idu svakodnevno na nastavu, podeljeni su u dve grupe, s tim da jedna grupa ide od pola osam, završava oko 10 sati, zatim imamo pauzu za dezinfekciju škole i zatim dolazi druga grupa koja je u školi do 12.40. Niži razredi nam idu svakodnevno, podeljeni u dve grupe. Viši razredi nam idu jedan dan A grupa, drugi dan B grupa, to je upravo onaj model koji je Ministarstvo prosvete preporučilo za velike škole kao što smo mi, sa obzirom da imamo 800 učenika. Svaka škola na nedeljnom nivou šalje izveštaj ministarstvu o stanju ustanovi, odnosno da li ima ili ne registrovanih slučajeva COVID-19. Ukoliko se desi da je u nekoj školi zabeležen slučaj, škola je dužna da pošalje izveštaj i lokalnoj samoupravi kao i ministarstvu. Iako broj žena u sektoru informaciono-komunikacionih tehnologija u Srbiji još nije dovoljan, one čine petinu visoko obrazovanog IT kadra, što je malo bolji rezultat od evropskog proseka, izjavila je državna sekretarka u Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjana Matić na trećoj AFA nedelji inovacija. U prilog činjenici da se žene, posebno mlade, sve više uključuju u ovaj sektor, navela je da svake godine IT studije upiše oko 7% devojaka više. U okviru programa Međunarodne manifestacije Dani evropske baštine u gimnaziji Svetozar Marković održana je radionica na kojoj je predstavljena arheološka društvena igra Arheologija na dlanu, koju su zajednički organizovali Međuopštinski zavod za zaštitu spomenika kulture Subotica i Klub studenata arheologije Filozofskog fakulteta u Beogradu. Radionicu su vodile saradnice Međuopštinskog zavoda Ana Gavrilović, diplomirani arheolog i autorka igre, i Duška Radosavljević, studentkinja arheologije. Radionica je kreirana sa idejom da se deca, ali i odrasli, upoznaju sa najvažnijim lokalitetima iz prošlosti na teritoriji naše zemlje, što obuhvata značajna nalazišta od paleolita do srednjeg veka. U okviru igre pokriveno je 18 arheološki istraženih nalazišta sa 40 pitanja koja su prilagođena deci i odraslima. Međunarodna manifestacija Dani evropske baštine ove godine slavi nasleđe i obrazovanje kroz ulogu obrazovanja u nasleđu i nasleđa u obrazovanju. Programom su obuhvaćeni različiti aspekti materijalnog i nematerijalnog nasleđa, posvećeni specifičnom odnosu nasleđa i obrazovanja, a koji nam omogućavaju da produbimo veze sa znanjem, tradicijom i veštinama koje su definisale naše okruženje. Program pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja traje od 16. septembra do 17. oktobra, a pripremljeni su brojni sadržaji u više gradova Srbije u skladu sa aktuelnom epidemiološkom situacijom. Jesenja akcija odnošenja kabastog i čvrstog otpada iz domaćinstava počinje u ponedeljak, kažu iz javno-komunalnog preduzeća Čistoća i zelenilo. Ova akcija sprovodit će se u svim gradskim i prigradskim mesnim zajednicama. Akcija počinje u ponedeljak postavljanjem kontejnera u Čantaviru i trajeće do 8. decembra. Kontejneri će se prvo postavljati u prigradskim mesnim zajednicama, potom i gradskim objašnjavaju iz preduzeća, a građani na sajtu mogu da pogledaju plan postavljanja. Biće raspoređeni po određenim punktovima u mesnim zajednicama, a interventne jedinice će sakupljati sav preostali otpad koji se nađe oko kontejnera.
po nekom planu i rasporedu, kontejneri će biti prvo postavljeni u vangradskim mesnim zajednicama, znači krećemo od tih spoljnih, da kažem, mesnih zajednica ka centru, tako što ćemo kontejnere zapremljene 5 metara kubnih postavljati u jutarnjim časovima, zapravo do 8 časova pre podne, i praznit ćemo ih najmanje dva puta u toku dana. Prvo pražnje će biti između 13 i 15 časova, drugo pražnje do 18 časova. Takođe, iz preduzeća apeluju na sakupljače sekundarnih sirovina da uzmu ono što im je potrebno, ali da se vodi računa da otpad ne ostane oko kontejnera. Suština ovih akcija jeste da građani na pravilan i bezbedan način odlažu sav kabasti otpad, te da ne dolazi do stvaranja divljih deponija. Suština sprovođenja svih ovih akcija, kako jesenje, tako i prolećne akcije odlaženja kabasti otpada, je da građani sa svoj kabasti otpad koji je tokom godine nagomilan po tavanima, podrovima, dvorištima, terasama, se reše tog otpada, odnosno da se ne stvaraju divlje deponije po šumama, po... Iz javno-komunalnog preduzeća Čistoća i Zelenilo podsjećaju građane da imaju tu mogućnost da sobstvenim prevozom sav neopasan otpad do 500 kg mogu da dovezu besplatno na gradsku deponiju. Zbog radova na elektroenergetskom sistemu, jedan broj ulica u Subotici i okolnim prigradskim naseljima sutra će privremeno biti isključen sa elektromreže. U slučaju loših vremenskih prilika, radovi se odlažu. Od 8 do 12 časova bez struje će biti Slavonska, zgrade brojevi 2, 4 i 6, od 8 i 20 do 10 i 20 deo Puškinovog trga, zgrade brojevi 4 i 5, deo Mirka Bogovića između Senćanskog puta i Braće Radića, deo Ivana Gorana Kovačića, zgrade brojevi 8, 11 i 13, deo Šenojine, zgrada broj 24 i na Senćanskom putu u poslovnim prostorijama kod vodovoda. Od 8 i 30 do 13 i 30 bez struje će biti ulice Lajoša Turzoa od Mikloša Radića, Radnotija, Neparna strana, srednja broj 2 i 2A i partizanskih baza između Grdeličke i Tesline, od 9 do 10 Sivački put između 2 i 20, Raška broj 34 i Krušedolska broj 2 u okolini. Od 10.35 do 12.35 desna strana Senčanskog puta od Josipa Kozarca do kućenog broja 42 do Božidara Adžije, Josipa Kozarca, početak Kumičićeve, ambulanta iz grada broj 8, deo Sonja Marinkovića između Senčanskog puta i Braće Radića i početak Šolahove do Kumičićeve, desna strana, a od 11 do 12 deo Titogradske u okolini Ane Frank. Na Paliću od 13 do 14 časova bez struje će biti Hajdukovo između brojeva 198 i 406 i Tresetište bez broja u okolini. Fudbaleri TSC-a iz Bačke Topole sa velikim ambicijama dočekuju predstojeći komšijski derbi protiv subotičkog Spartaka. Izabranici šefa stručnog štaba Zoltana Saboa nadaju se da će protiv plavih golubova uknjižiti tri nova boda koji će im omogućiti da se kao i prošle sezone ponovo nađu u gornjem delu tabele. Derbi deveto kola Superlige Srbije igraće se u subotu u Senti između trenutno desetoplasiranih fudbalera TSC-a i četvrtoplasiranog Spartaka. U ovaj komšijski derbi obe ekipe ulaze sa željom da izbore što povoljni rezultat i da obraduju svoje navijače koji zbog aktuelne situacije sa koronavirusom neće moći da bodre svoje ljubimce sa tribina. Pa jeste. Očekuje nas jedan neugodan protivnik, dobra ekipa Spartaka, što su i pokazali u dosadašnjem toku prvenstva, i mi polako se vraćamo na onu staru formu i nadam se da nas očekuje jedna dobra utakmica i uz dobar pristup i malo sreće nadam se da možemo do nova tri boda. Ovo je nova utakmica, nova sezona. Spartak je nešto bolje startovao ove sezone nego mi, tako da su po meni nama bitni bodovi u ovom trenutku. Sada pobedili smo u Mačvi, tako da se nadam da ćemo i na našem terenu uspjeti da ostvarimo nova tri boda. Nakon završetka obaveza na međunarodnoj sceni, glavni cilj fudbalera TSC-a je što bolji plasman u domaćem šampionatu, a iste ambicije imaju i izabranici šefa stručnog štaba Vladimira Gaćinovića. Iz tog razloga, predstojeći meč ova dva rivala sa severa Bačke sigurno će doneti jednu zanimljivu i do samog kraja neizvesnu utakmicu u kojoj će pobednika i ovaj put najverovatnije odlučivati nijanse. Možda smo malo zapostavili prvenstvo, da kažem, malo smo bili umorniji u prvenstvu našem, ali opet polako se vraćamo, odigrali smo po meni dosta korektno te utakmice u Evropi, sad polako okrećemo se, ostalo nam je naše takmičenje i
sad smo posle ove pobede, nadam se, polako vraćamo na tu staru formu i dobro smo radili, trenirali. Mislim da ovaj, kako se zove, ulazimo 100% spremni u ovu utakmicu sada. Pokazali smo u Šapcu da posle jedne utakmice gde smo igrali produžetke i penali smo šutirali, da smo uspjeli da se oporavimo, da ostvarimo jako bitnu pobedu za nas, tako da ovo je dodatno sada postrek za nas i da nastavimo u tom nizu. Svaka utakmica je novo dokazivanje i nama je svaka naredna najbitnija, što vi kažete, da bi ostali u priključku sa tim ekipama koje su trenutno u vrhu. Mi moramo da pobeđujemo kako na domaćem, tako i na strani. U okviru trećeg kola Superlige Srbije odbojkaši Spartaka imaće jako težak posao. Izabranicima trenera Igora Žakića u goste dolazi trenutni lider na tabeli, ekipa Ribnici iz Kraljeva, koja iza sebe ima 2 triumfa od 3:1 i to protiv Novog Pazara i Novosadske Vojvodine. Za razliku od predstojećeg rivala, Subotičani u sutrašnji duel ulaze nakon polovičnog uspeha iz prva dva kola i sa željom da i bez podrške sa tribina izbore povoljan rezultat koji bi im jako puno značio u nastavku neizvesne trke za bodove. Mladi perspektivni predstavnici biciklističkog kluba Spartak opravdali su očekivanja trenera Dejana Perčića na 4 trke koje važe za najjače u našoj zemlji. Na drumskom državnom prvenstvu, čiji domaćin je bio Beranovac kod Kraljeva, od takmičara Spartaka, najzapaženiji rezultat ostvario je junior Mihajlo Bolić, koji je stigao na cilj drugi. Kadet Mark Perčić osvojio je 3. mesto, a Nikolina Perčić bila je 4. Na Kupu Srbije u Kovilju posebno su se istakli Mark Perčić, koji se okitio bronzanom medaljom, i petoplasirana Nikolina Perčić. Na trci za Kup Srbije u Bačkom Petrovcu Mark Perčić našao se na pobedničkom postolju, a Nikolina Perčić bila je 4. To takmičenje ujedno se bodovalo i za drumsko prvenstvo Vojvodine, na kojem je zlato pripalo Marku Perčiću, bronza Nikolini Perčić i Ivanu Perčiću, dok je Marko Tikvicki bio 5. Sledi vremenska prognoza. Sutra prepodne je pretežno sunčano, popodne umereno oblačno, duvaće slab vetar, minimalna temperatura 14 stepeni, maksimalna dnevna 26 stepeni Celzijusovih. Biometeorološka situacija može imati relativno nepovoljan uticaj na većinu hroničnih bolesnika. Osobama sa srčanim, respiratornim i reumatskim oboljenjima se savjetuje naročit oprez. Od meteoropatskih reakcija najizraženiji će biti glavobolja, reumatski bolovi i nervoza. Povećan oprez se preporučuje učesnicima u saobraćaju. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Rok za završetak radova na izgradnji spa centra sa akva parkom na Paliću produžen je zbog pandemije koronavirusa do marta naredne godine. U toku su funkcionalne takozvane hladne probe javno-komunalnog preduzeća Subotička toplana. Septembar mesec je bio mesec prilagođavanja na novi model realizovanja nastave, objašnjava predsednik aktiva direktora osnovnih škola, te dodaje da će rad od oktobra još bolje funkcionisati. Fudbaleri TSC-a iz Bačke Topole uveliko se spremaju za komšijski derbi protiv subotičkog Spartaka. Bio je ovo Infoblok. Ostanite i dalje uz program Ueko televizije.